A na krilima tog velikog međunarodnog uspjeha, kad je Hrvatska u međunarodnoj zajednici konačno postigla utjecaj i ugled kakav imaju Mikronezija, Papua Nova Gvineja, Republika Nauru i Kraljevina Tonga, naša diplomacija napaćenom svijetu nudi suradnju na svim mogućim područjima. Evo recimo u Ukrajini, kaže premijer, možemo pomoći tamo gdje smo najjači, u suđenju ratnim zločincima. Deuxièmement, on a organisé une grande conférence pour le ministre de la justice, pour le procureur général et tous les experts ukrainiens pour les processus de criminels de guerre. Parce que la Croatie a eu la guerre, nous étions aussi la victime de l'agression du régime de grand serbe de Slobodan Milošević pendant les années 90. Et l'expertise que les juges croates, les procureurs croates ou la police croate a, personne d'autre ne peut donner le même type d'expérience aux Ukrainiens. Dakle, nitko drugi ne može ponuditi stručnost kakvu mi posjedujemo na području pravosuđa. Reče to čovjek premijer da nije trepnio ni okom i samo dan nakon presude Branimiru Glavašu za ratni zločin do koje je trebalo proći 32 godine. 32 godine za jednu presudu za ratni zločin. Jer sudovima nije bilo lako utvrditi je li žrtva preminula od metka ili od akumulatorske kiseline. A sudovi ne žele olako i površno donositi zaključke, pa će ako treba na jednom slučaju raditi evo više od 30 godina. E, i to je ta stručnost i temeljitost u radu pravosuđa na koju se s pravom poziva hrvatski premijer. Ali kod nas inače u svemu vlada stručnost i temeljitost. Kako u radu pravosuđa, tako evo i u radu naših ratnih zločinaca, koji znaju kako je najbolje žrtvi sasuti i metak u glavu i akumulatorsku kiselinu u grlo. Temeljito i stručno, što je sigurno, sigurno je. Inače, kad smo već kod pravosuđa, od kojeg bi u buduće mogli učiti Ukrajinci, za gospodina Glavaša je pri izricanju presude kao olakotna okolnost uzeta činjenica da je dao svoj aktivan doprinos u domovinskom ratu. Netko bi možda mogao reći da bi možda ratnih zločina bilo manje, da su ratni zločinci u ratu bili manje aktivni, ali pravosuđe nije prljavo suđe, jer prljavo suđe se može oprati, a ovu sramotu od pravosuđa ne možeš ni oprati.